Drugi po redu Rockfest u organizaciji Saveta za mlade opštine Paraćin i Doma omladine biće održan u Paraćinskom pabu u petak 9. marta. Ova manifestacija osmišljena je sa ciljem da se obezbedi prostor afirmisanim i neafirmisanim mladim muzičarima koji žele da svoj rad i talenat predstave široj publici, a organizatori su se potrudili da obezbede repertoar koji će zadovoljiti sve ukuse rock muzike. Za ovogodišnji Rockfest pripremili smo raznovrstan repertoar isto kao i prošle godine, pokušavajući da zadovoljimo sve ukuse rock muzike, tako da će ove godine nastupati Paraćinski prioritet band, drugi će nastupati prvi put u Paraćinu beogradski rock and rock band koji radi fenomenalne obrade domaćih i stranih hitova. Najveće iznenađenje večeri, odnosno glavne zvezde večeri, bit će kragujevački band Kepa and Free Spirits, poznati po legendarnom bubnjaru grupe Smak, koji će na svoj novi, modern, originalni način prikazati fenomenalne obrade grupe Smak. Nešto što je novina na ovogodišnjem Rockfestu jeste takozvano džemovanje, odnosno džemovanje paraćinskih rock muzičara koji predstavlja svojevrsnu samostalnu izvedbu svakog od pojedinaca na svoj originalan i poseban način, što zajedno čini jednu kreativnu celinu koju, kažem, još uvijek nismo imali prilike do sada da vidimo u Paraćinu. Početak Rockfesta je u 18 sati, a ulaz besplatan.